Ja sam Lazar Pajević, specijalista plastične rekonstruktivne hirurgije. Ukratko ću vam reći o najčešćoj intervenciji u plastičnoj hirurgiji, to je uvećanje dojki uz korištenje implantata. Implantate su endoproteze koje su punjene jednim silikonskim gelom i koriste se u plastičnoj hirurgiji već duže od 50 godina. Intervencija se obavlja u uslovima opšte anestezije, relativno kratko traje, sat i po do dva. Zavisno od toga da li ćemo sada implantate plasirati ili ispod žlezde ili ispod mišića. Operativni period je relativno kratak, dovoljno svega 10 dana da se pacijentkinja vrati u običajnim dnevnim aktivnostima, a i da se vrati poslu. Neophodno je samo slušati savete vašeg hirurga, a za sve ostalo što vas interesuje možete postaviti pitanja, ja ću rado odgovoriti na njih.